Dobroveče. Pratite dnevnik Gradske radio televizije. Na početku vijesti u znaku kojih protiče dan. Zaposleni u javnoj upravi i pravosuđu radikalizovaće proteste ako im se zarade ne uvećaju 10%, poručeno sa današnjeg skupa ispred vlade. Tvrde da protest nije politički obojen. Ustavni sud nema dovoljno zaposlenih da bi odlučivao o velikom broju predmeta, saopštio njegov predsjednik na sjednici Ustavnog odbora, koju je obilježila oštra rasprava ministra Andreja Milovića i poslanika Filipa Adžića. Direktor Monstata tvrdi da nije tačno da je u dva dana popisano 45.000 osoba. Kaže da će podnijeti ostavku ako se bude vršio pritisak da se rezultati objave prije roka. Gradsko preduzeće Deponija dobija više od 1 milion eura za projekte u ovoj godini, vatrogasci sistem navigacije koji će im pomoći u borbi protiv požara. Sindikat zaposlenih u javnoj upravi i pravosuđu radikalizovat će proteste ako im se ne ispune zahtjevi za povećanje zarada od 10%, saopšteno je današnjem protestu ispred zgrade vlade. Iako ih je premijer Spajić juče pozvao na strpljenje i da vjeruju vladi, sindikalci poručuju da je nezadovoljstvo dostiglo vrhunac i da slijede protesti sa kolegama iz prosvjete, zdravstva i policije. Protest nije politički obojen, već je proizvod nagomilanog nezadovoljstva radnika, poručuje Rakočević. Kolektivni ugovor je imperativno, uslovno zahtijevao najmanje 10% uvećanja. Šta smo dobili? Dobili smo obećanja mimo ovoga, prethodnoga. Dobili smo da će biti Evropa 2 od januara mjeseca. Dakle, 1000 eura prosječna zarada, što znači 25% uvećanja. Mi tražimo dio toga. Iako iz vlasti kažu da su razgovarali sa sindikatom uprave i pravosuđa, Rakočević tvrdi drugačije. Samo smo ih čuli preko medija i to pojedine. Oni su morali da sa nama ne razgovaraju, da sjednu, ne da razgovaraju, nego da pregovaramo do kraja prošle godine. Nisu ispoštovali nas, to jeste nisu ispoštovali vas, časni i hrabri ljudi. Šta da očekujemo onda u budućnosti? Šta da očekujemo od svih tih silnih obećanja, isto kao i do sada? Ne vjerujemo. Ja lično ne vjerujem. Podršku okupljenima pružili su i sindikati prosvjete i lokalne samouprave. Mene ovaj skup danas ovdje hrabri, kao što me ohrabrio i onaj skup krajem decembra koji su prosvetni radnici organizovali ispred Skupštine. Kao što me i hrabre potpisi koje mi dobijamo ovih dana iz svih škola iz Crne Gore vezano za organizaciju našeg štrajka. Jedino slogom i zajedništvom možemo se izboriti za dostojanstven život, za pravo i pravdu. Ove ljude ovdje niko ne može da optuži da rade za nekoga, za neku političku partiju, za ovog ili za onog, za ovu ili za onu političku partiju. I odbacujemo to kao najobičnije besmislice i umjesto bavljenja time poštenije bi bilo, gospodine Spajiću, da se udostojite i da pozovete ove ljude, predstavnike sindikata uprave i pravosuđa, na razgovor, na častan razgovor koji će se, nadamo se, završiti pozitivno po obje strane. Sindikalci poručuju da će, ukoliko im zahtjevi uskoro ne budu ispunjeni, radikalizovati proteste. Ustavni sud Crne Gore nema dovoljno zaposlenih koji bi odlučivali o velikom broju predmeta, saopštio je predsjednik tog suda Milorad Gogić. Gogić je na konsultativnom saslušanju pred Ustavnim odborom obrazložio inicijativu za izmjenu zakona o državnim službenicima i namještenicima, kojom se traži da taj sud sam bira radnike, a ne uprava za kadrove. Sjednicu je također obilježila i oštra rasprava ministra pravde Andreja Milovića i poslanika URE Filipa Adžića. Nedostatak kadra znatno otežava rad Ustavnog suda, istakao je Gogić i dodao da postupak pred upravom za kadrove predugo traje. Trenutno zaposlenih 32 državna službenika, a to je nedovoljno za veliki broj ustavom utvrđenih nadležnosti Ustavnog suda,
i veliki priliv koji je konstantan. Od 55 službeničkih mjesta koja su predviđena pravilnikom o sistematizaciji i organizaciji, imamo nepopunjenih 23 radna mjesta. Ovo je i u suprotnosti sa praksom ustavnih sudova u regionu, a i u suprotnoj praksi Ustavnog suda Crne Gore, jer je prije uvođenja uprave za kadrove Ustavni sud sam birao svoje kadrove. I Ustavni sud najbolje može da ocjeni ko je sposoban stručno i u drugoj ravni da obavlja te složene poslove. Ministar pravde smatra da se od Ustavnog suda traži nemoguće imajući u vidu uslove u kojima rade. Najavio je da će se uskoro krenuti sa izgradnjom pravosudnog kvarta u Podgorici, gdje će biti izmještene sve sudske institucije. Prvo im damo nedovoljno sredstava. Njihove uslove u kojima rade niko ne pada na pamet da promijeni. I onda imaju problem sa upravom za ljudske resurse po pitanju zapošljavanja, a onda od njih tražimo rezultate i govorimo da oni spavaju. Dakle, da bi neko mogao da obavlja svoju ustavno-pravnu funkciju u punom kapacitetu, morate da mu obezbijedite uslove. Sjednicu je obilježila diskusija Milovića i poslanika URE Filipa Adžića. Gospodin Milović ne krije da je zaštitnik mafije, to je i potvrdio odbijanjem da izruči jednog od najtraženijih svjetskih kriminalaca koji je optužen za više ubistava, za preprodaju narkotika, za ucjene, iznude, pokušaje ubistva zvaničnika u Turskoj. Najavama izmjena krivičnog zakonika koji je protivustavan, koji negdje uskraćuje osnovna ljudska prava građanima, pokušavaju zamaskirati sve ono što je plan da se pomogne mafiji. Sad ste kontradiktorni. Prvo kažete da ja protiv zakonito i protiv ustavno predlažem izmjenu člana 179, koji upravo će spriječiti da ti ljudi izađu na slobodu, a onda kažete da ja štitim mafiju. A treba vi da se odlučite, jeste li da ovih 50 ljudi dobije drugove, da nastave da izlaze, ili ste za moj predlog da se to spriječi. Ne može i jedno i drugo. Ne može da sam i protiv ustavan i protiv zakonit, a i da štiti mafiju. Ili sam jedno ili sam drugo, pa se morate odlučiti. Ja znam da vi ovo ne razumijete, vam je samo da ponavljate mafija, mafija. Ali trebalo bi da znate da u Italiji 9 godina po antimafija zakonu možete držati u pritvoru lica kojima se sudi. 9 godina. Neće biti da Italija ne poštuje ljudska prava, znate. Tako da malo edukujte se prije nego što me napadate. Teze su vam jeftine. Zapošljavanjem neophodnog kadra Crna Gora bi najkasnije za 2 godine riješila problem funkcionalnosti suda, a potrebno je hitno izmijeniti zakonsko rješenje koje se odnosi na odlazak u penziju sudija Ustavnog i Vrhovnog suda, saopšteno je na sjednici. Neslaganje u podacima sa popisa, na koje je ukazao Centar za demokratsku tranziciju, nije posljedica fabrikovanja, već dinamike unosa, tvrdi direktor Monstata Miroslav Pejović. To je kazao na sjednici Skupštinskog odbora za praćenje primjene sporazuma o uslovima za održavanje popisa, koji je donio zaključak da mu Monstat utorka u podne, u pisanoj formi, dostavi odgovore na sva pitanja i nedoumice. Sjednica odbora sazvana je kako bi se ustanovilo da li navodi koje iznio CDT imaju utemeljenje, kazali su kopredsjedavajući odbora Nikola Rakočević i Darko Dragović. U cilju ispunjavanja tog zadatka, predstavnica CDT-a Milica Kovačević postavila je predstavnicima Monstata 10 konkretnih pitanja, a prvo od njih je glasilo kako im je moglo promaći naselje veličine Bijelog polja u popisnoj dinamici. Nas dalje zanima kad je i ko izvršio unos nedostajećih obrazaca, budući da je popis završen 28.12. da to izgleda nijesu prema odgovorima Monstata unosili instruktori, ko je unosio, kad je taj unos završen. Ko su instruktori koji nijesu obavljali posao sa metodologijom? Koliko ih je i u kojim su opštinama oni djelovali? Da li se radi o nekom lokalizovanom problemu ili se radi o nekom ujednačeno disperzovanom problemu na teritoriji cijele Crne Gore? Je li Monstat i protiv koliko instruktora inicirao postupke zbog kršenja metodologije, jer kao što sam rekla, ovo je prekršaj koji je zapriječen zakonom o popisu? U kojim opštinama, naseljima je naknadno utvrđen broj popunjenih popisnih obrazaca
obrazaca u odnosu na 29. decembar? Je li bilo popisivanje na mjestima koja nijesu definisana zakonom i da li je ovih 40.000, odnosno 41.000 popisnica popunjeno u zakonom popisanom mjestu stanu? Koliki broj popisnica je popunjen od strane državnih instruktora i drugih lica koja nijesu popisivači? Posjeduju li sve popisnice naljepnicu sa serijskim brojem? I konačno, je li u toku popisnog procesa bilo slučajeva da su opštinski instruktori uputili državnim instruktorima pisane primjedbe na neregularnosti u procesu, koliko i u kojim opštinama? Uz molbu da se prestane sa politizacijom procesa, direktor Monstata pojasnio je da su razlike u podacima nastale zbog dinamike njihovog unosa, koju Monstat nije bio u obavezi da objavljuje. Dinamika popisivanja, a to smo više puta apostrofirali ovdje, da ne bi došlo do zabune, nije isto što i popisano stanovništvo, već je suština dinamike popisivanja, a to i stoji i u metodologiji, da državni instruktori kontrolišu rad instruktora i popisivača na terenu, da li u odgovarajućoj dinamici vrši se popisivanje na terenu i da li ga treba ubrzati kako bi se popis proveo u zakonsko predviđenom roku. Pejović je pojasnio i da je danas počeo unos podataka te da su operativna postala i sredstva za isplatu popisivača. Osvrnuo se i na pitanje softvera za provjeru podataka. 10 opština je u potpunosti finalizovalo finansijske obračune i Monstat će danas ili sutra u toku dana izvršiti tranše ka tim 10 opštinama, a i ovo je dobra prilika da apelujemo, kao što vidite iz materijala, na preostalih 6 opština da dovrše finansijske obrasce, kompletiraju i sravne obračune kako bi Monstat mogao da isplati sve učesnike u popisu koji su, kao što znamo, vrijedno, marljivo i pošteno zaradili svoj novac. Obzirom da je juče usvojen plan javnih nabavki, stekli su se uslovi za raspisivanje tendera za navedeni softver, a shodno pripremljenoj tenderskoj dokumentaciji od strane vladine komisije, čiji je to bio i zadatak. Poslanici su imali dodatna pitanja vezano za neslaganje u broju popisanih stambenih jedinica u određenim opštinama, kontrole duplih popisnih listića kao i broja preminulih građana koji su popisani. Pejović je poručio da će Monstat odgovoriti na sve nedoumice, ali i da neće trpjeti politički pritisak. Ukoliko se na direktora Monstata izvrši politički pritisak da objavi rezultate popisa prije zakonskog roka ili onako kako je Monstat sam kao profesionalno nezavisna institucija izjavio, ja više neću biti direktor. Ja mislim da je ovo krajnje odgovoran i pošten pristup. Odbor je donio zaključak da se Monstat do utorka 6. februara u podne pisanim putem izjasnio svim pitanjima CDTA i greškama koje je ta organizacija uočila prilikom predstavljanja preliminarnih rezultata, ali i pitanjima poslanika, a nastavak sjednice dogovoren je za srijedu. Savjet za odbranu i bezbjednost odobrio je na prijedlog Ministarstva odbrane učešće vojske Crne Gore na 4 vježbe i 2 obuke u inostranstvu, koje će da budu održane tokom ove godine. Sjednicom savjeta predsjedavao je predsjednik Jako Milatović, a osim predsjednika Skupštine Andrije Mandića i premijera Milojka Spajića, po pozivu su prisustvovali i ministar odbrane Dragan Krapović, načelnik generalštaba Zoran Lazarević i savjetnik predsjednika države Dejan Vukšić. Navodi se da je prijedlog Ministarstva odbrane proistekao iz obaveza Crne Gore kao NATO članice, pristupanja Evropskoj uniji, regionalnih inicijativa i planova bilateralnih saradnji sa ciljem razvoja vojnih sposobnosti i dostizanja potrebnog nivoa borbene spremnosti. Savjet je razmotrio informacije o angažovanju pripadnika vojske u misijama Ujedinjenih nacija i utvrdio prijedlog odluke o učešću do 3 vojnika u misiji na Kipru, koja će biti dostavljena Skupštini radi stavljanja u proceduru. Turskom državljaninu Binaliju Čamgozu nakon saslušanja kod istražnog sudije zabranjeno je da napusti stan dok je odbijen prijedlog za određivanje pritvora, saopšteno iz Osnovnog suda u Podgorici. Riječ je o osumnjičenom koji je u Crnoj Gori tražio azil, a nema pravosnažne presude, na osnovu koje bi se moglo utvrditi da je pripadnik organizovane kriminalne grupe, kaže se u saopštenju. Navodi se i da je riječ o osobi sa trajnim invaliditetom od oko 90%, koja u Crnoj Gori gotovo 2 godine neprekidno boravi sa porodicom, a koja tvrdi da bi mu izručenjem Turskoj bio ugrožen život. Ukoliko osumnjičeni prekrši izrečenu mjeru, odredit će mu se pritvor, naveli su iz Osnovnog suda.
A rekonstrukcija vlade ili svaki drugi dogovor bolje je rješenje nego izvršna vlast bez podrške parlamentarne većine i u dugom tehničkom mandatu, smatra potpredsjednica Demosa Ksenija Milović. Milović je u presingu na gradskoj televiziji naglasila neophodnost usvajanja zakona o vladi i istakla da vlast i opoziciju može da spoji ekonomija. Crna Gora mora usvojiti kvalitetan zakon o vladi kako bi se izbjegla njegova proizvoljna tumačenja, kaže Milović. Kada je moment da se raspisaju izbori, u kom roku, šta tehnička vlada može da radi, koja su njena ovlašćenja, jer naravno od raspisivanja izbora do njihovog održavanja mora biti neka tehnička vlada. Tako da, recimo, u vladi Dritana Abazovića imali smo čak neke ohrabrujuće ovako izjave da smo se pitali, pa možda je vlada najbolja kada nema nikakvu parlamentarnu kontrolu. Prostor za saradnju vlasti i opozicije ističe postoji na ekonomskim temama. Mislim da opozicija koristi trenutno prostor za svoje djelovanje baveći se ekonomskim temama, to jeste susretima sa predstavnicima različitih sindikata koji najavljuju štrajkove, da su oni u načelu za povećanje zarada i da se naslanjaju na ono što je Pokret Evropa sad na čelu sa svojim liderom, da su najavljivali, da su trenutno u fokusu ekonomske teme, da bi sve ostalo trebalo da se ostavi po strani i tako dalje. I naravno opozicija, mislim i bilo koji političar, niko neće reći pa mi smo protiv povećanja zarada i poboljšanja standarda naših građana. Crna Gora je duboko podijeljena zemlja koja pretenduje da postane prva naredna članica Evropske unije, kaže Milović, i dodaje da izražava zabrinutost za, kako kaže, institucionalni integritet. A ukoliko dođe do najavljene rekonstrukcije vlade, nju će kontrolisati partije bivšeg Demokratskog fronta, ocijenio je funkcioner Demokratske partije socijalista Andrija Klikovac za Gradsku. Klikovac je u emisiji Znam da znaš kazao da DPS nema šta da traži u vladi sa, kako navodi, proruskim elementima koji su protiv evropskog puta Crne Gore. Demokratska partija socijalista neće razgovarati o učešću na bilo kom nivou vlasti, čiji su dio i partije bivšeg Demokratskog fronta, kaže Klikovac. U odnosu na ove najave koje vidite svakodnevno i odnosu na izjavu premijera Spajića koju smo juče čuli u vezi rekonstrukcije sa Demokratskim frontom, smatram i moje mišljenje, a nadam se će to biti mišljenje partijskih organa, da Demokratska partija socijalista i ona vladi sa proruskim elementima, ljudima koji ne vole ovu državu što je samostalna i evropska država i građanska, da u takvoj jednoj vladi Demokratska partija socijalista nema šta da traži. Ukoliko dođe do rekonstrukcije vlade u okviru parlamentarne većine, ona će, tvrdi Klikovac, biti pod kontrolom Beograda. Mislim da takva jedna vlada bi bila upravo koordinisana od strane Demokratskog fronta, a ne samog premijera, isto kao na primjeru glavnog grada. Vi imate gradonačelnicu iz Pokreta Evropa sad, ali čije odluke nemaju prolaznost u lokalnom parlamentu s obzirom da lokalni parlament i većinu u lokalnom parlamentu, opet kažem, jedan unutar vlasti savez kontroliše koji želi da ima monopol na tim odlukama u odnosu na samu gradonačelnicu. Taj model bi se preslikao i na državni model, na nivou vlade i odnosa sa parlamentom i onda bismo imali zaista jednog premijera koji bi postao marioneta u rukama onih čije se politike koncipiraju, kao što sam rekao, u samom Beogradu posredstvom svih kanala i iz Rusije. Vlada Milojka Spajića neće izdržati puni mandat, pa su vanredni izbori realni, smatra Klikovac. Region, poslanici Evropskog parlamenta iz Evropske narodne partije, zelenih i socijaldemokrata u pismu čelnicima Evropske komisije traže međunarodnu istragu parlamentarnih, pokrajinskih i lokalnih izbora u Srbiji pod okriljem OEBS-a, Savjeta Evrope i Evropske komisije, prenosi European Western Balkans. U pismu traže da se ne priznaju rezultati decembarskih izbora dok se ne završi nezavisna istraga izbornih nepravilnosti, kao i da se posebna pažnja obrati na one održane u Beogradu. Nije nerealno da se u rezoluciji koju će Evropski parlament usvojiti nađe i zahtjev za sprovođenje međunarodne istrage o izborima u Srbiji, istakao je ekspert za evropsko pravo Vladimir Međak za N1 televiziju. Srbija je ponižena ponašanjem vlasti, kaže Međak.
Srbija je pre 10 godina bez problema mogla da organizuje poštene izbore i da to niko ne dovede u pitanje. To smo mogli i 2008. i 2007. i 2012. i 2024. mi to ne umemo. Pa će, jednostavno, mi imamo jednu regresiju nazad. Znači, ono što je bilo smatrano zdravo za gotovo, da je najnormalnije da ti imaš slobodne izbore i da oni mogu da se sprovedu bez problema, to je sada tekovina koju mi možemo samo da težimo. Rezolucija Evropskog parlamenta, kaže, nije obavezujuća, ali će, kako dodaje, uticati na ulazak Srbije u Evropsku uniju. Sve na kraju dođe naplatom. Mislim da je ovime ta priča o pristupanju Srbije u Evropskoj uniji, ako se na papiru jasno stavi da su izbori namešteni, da je tu završena priča. Znači, sa ovim režimom ulaska nema. Srbija će, ocjenjuje Međak, uz Tursku biti jedina država koja je u toku procesa pristupanja otišla dalje od Evropske unije nego što je bila na početku pregovora. Sve se to, kako zaključuje, dešava pod budnim okom Evropske komisije. Svijet u pojasu Gaze, otkrivena masovna grobnica. Ukrajinci potopili ruski vojni brod vrijedan 70 miliona dolara. U Briselu nezadovoljni poljoprivrednici blokirali ulice oko sjedišta Evropske komisije. Masovna grobnica palestinskih zarobljenika kojima su prije pogubljenja ruke vezane lisicama, a povezi stavljeni preko očiju, pronađena u školi na sjeveru Gaze, tvrde palestinske vlasti koje su zatražile međunarodnu istragu. Palestinci navode da ta grobnica dokazuje da je Izrael počinio genocid, a advokatica za ljudska prava Diana Butu da potvrđuje odluku Međunarodnog suda pravde o opasnosti od genocida. Svijet, ističe Butu, mora da reaguje na očigledan ratni zločin. Ukrajinsko ministarstvo odbrane objavilo je snimak uništenja broda ruske crnomorske flote. Brod su potopili pripadnici specijalne jedinice ukrajinske vojske. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo je da je 6 ukrajinskih dronova oboreno iznad ruskih regiona Belgorod i Voronjež. Nezadovoljni poljoprivrednici sa oko 1000 traktora zakrčili su ulice oko sjedišta Evropske komisije u Briselu, gdje je u toku samit Evropske unije. Iz policije je saopšteno da se poljoprivrednici, uglavnom iz Belgije, drže podalje od mjesta samita 27 lidera Evropske unije. Ponovo domaće teme. Gradska uprava opredijelila je više od 1 milion eura u ovoj godini za projekte deponije, saopštio je zamjenik gradonačelnice Luka Rakčević prilikom obilaska tog preduzeća na Vrelima Ribničkim. Otpad je resurs, a ne samo problem, poručuje VD direktor deponije Aleksandar Božović. Danas smo razgovarali i o projektima bioenergane, odnosno postrojenje za bioenergiju, o perspektivi i izgradnji spalionice gdje bismo spaljivali sav otpad koji nije moguće reciklirati i koji bi bio pretvaran u električnu energiju, i spremamo sve one korake kako bismo u jednom doglednom periodu na nivou glavnog grada mogli zauzeti odlučniju akciju koja će se ticati primarne selekcije otpada, koja je suština sve priča. Projekat bioenergane, on je već krenuo, znači mi ćemo uskoro da raspišemo tender za projekat, za studiju izvodljivosti, jer već imamo studiju lokacije, tako da imamo planiranu i parcelu za to, i samim tim to je nešto što će da nam donosi neki novac određeni koji će sam sebe da otplaćuje. Između 5 i 6 godina bit će otplata toga kredita, dok narednih 20 godina posle toga će imati čisti novac. Druga, ne manje bitna stvar, nego čak i najbitnija stvar, ne samo za Podgoricu, već i za Crnu Goru, može da bude ta potencijalna spalionica koja će da riješe komunalni otpad na teritoriji Crne Gore, apsolutno za svaku opštinu, i to ne samo da rješava u tom obliku da prosto nemamo problem sa tim, već da proizvodi ogromnu električnu energiju i da se finansira ne samo deponije, već i razna druga gradska preduzeća. Iako je zima, vatrogasci ne odmaraju, već se bore sa požarima koji su najproblematičniji ukoliko se dese u višespratnim zgradama. U prevenciji takvih situacija sistem navigacije je izuzetno značajan, ocijenio je pripadnik službe zaštite i spasavanja Jovan Rajović za Gradsku. Novi sistem navigacije, kako je naglašeno, veliki je iskorak ka efikasnijoj, preciznijoj i bržoj reakciji vatrogasaca u slučaju potrebe. Jedan od benefita te navigacije jeste
što nama vatrogascima, spasiocima omogućava brže i lakše dolazak na lice mjesta. Ukucavanjem dobijamo momentalnu i tačno najprecizniju moguću lokaciju i po meni najvažniji benefit jeste što je daje najbržu moguću rutu. Benefit za građane jeste što će povećan stepen bezbjednosti i što će na taj način našim bržim i preventivnijim izlaskom na lice mjesta dobiti bržu i bolju i precizniju zaštitu. Najviše prijavljenih intervencija, kako kaže, imaju oko požara prouzrokovanih neodržavanjem dimnjaka. Čim imamo najavljeni sjeverni vjetar, dešava nam se i dešavalo nam se da u toku jednog dana imamo i po 5-6 prijavljenih intervencija vezano za požar dimnjaka. Što znači da se uhvati onaj nataloženi čađ na zidovima, unutrašnjim zidovima dimnjaka. Zimi su požari opasniji zbog samog pristupa terenu i vremenskih uslova, a najkritičnije su višespratnice, kaže Rajović. Poručuje da je neophodno edukovati građane, redovno održavati hidransku mrežu i imati protipožarne aparate. A tržnice i pijace organizuju prvi u nizu vikend sajmova po nazivom Februarski vašar na Velikoj pijaci od sutra do nedjelje. Cilj je, kako kaže PR tržnica i pijaca Biljana Jovović za Gradsku, motivisati građane da kupuju domaće proizvode. Jovović ističe da je ovoga puta fokus stavljen na prodavce meda, ali da će ponuda biti raznovrsna i bogata. Pored njih imamo naravno i prostor za sve druge domaće proizvođače. Ovo puta će tu biti sokovi, između ostalog, i naravno dijelovi za rukotvorce. Naši kapaciteti su nešto manji nego što je to bilo prethodnih godina, jer prosto smo napravili neku reorganizaciju prostora na našoj pijaci, ali u svakom slučaju ovog vikenda smo ostavili prostor za nekih 10 izlagača i ta mjesta su popunjena. Komemoracija glumici Ivani Mrvaljević održana je u velikoj sali Kica. Direktor gradskog pozorišta Stevan Koprivica, kao i glumice Ivona Čović-Jaćimović i Dubravka Drakić su, pored ostalih, podijelili sjećanja na preminulu glumicu. Ivana je željela da svijet dovede u Crnu Goru, poručila je u emotivnom oproštaju glumica Dubravka Drakić. Sad znaš sve tajne. Pohitala si. Svi smo se uzdali u tvoj ponos, hrabrost, odlučnost i volju da ideš dalje i završiš ulogu koju si počela. Da budeš kao uvijek pouzdana partnerka, dobronamjerna koleginica, ona koja vidi i prepoznaje sve džepove sa pozorišnim tajnama. A jutro si zaspala. Život je san po Calderonu. A tvoj, Ive, bio je borba za sve nas. Ivanu je, kažu kolege, krasila sposobnost da zamijeni sve i svakog, osim sebe. O njenom osmijehu danas je svjedočila i sala Kica Budo Tomović. I kada odemo iz ove sale, kada pronađemo utjehu, bit ćemo srećni što smo te poznavali. Zaželjet ćemo se da se smiješ sa nama. Toliko osmijeha u njenom životu da više ne znate da li je živjela za osmijeh ili je osmijeh živio za nju. Uloga u ovoj životnoj podjeli nije bila namijenjena glumici Mrvaljević, kazao je direktor gradskog pozorišta, dramski pisac Stevan Koprivica. Onda, Ivana, dogovorili smo se, u ovoj predstavi smrti nećeš igrati. Spavaj i sanjaj sa očima van svakog zla, a mi ćemo ti snove čuvati. Pored kolega od Ivane su se oprostili prijatelji, poštovaoci njenog rada kao i članovi porodice. Posljednji aplauz trajao je nekoliko minuta. A u multimedijalnoj sali Kica organizovano je večer sjećanja na Branka Lukovca. Učesnici programa bili su Aleksandar Popov, Branislav Radulović i Andro Martinović. U okviru programa emitovan je i dokumentarni film In Memoriam Branko Lukovac, diplomata u službi otadžbine, autora i producenta Pola Boškovića. Neizmjernu zahvalnost Branku Lukovcu za njegov doprinos Igmanskoj inicijativi izrazio je njegov prijatelj i saradnik Branislav Radulović. Organizacijom ovog događaja
posvećenog Branku Lukovcu, osnivaču i predsjedniku Savjeta Igmanske inicijative, karijernom diplomati i izuzetnom intelektualcu, časnom Crnogorcu, stamenom borcu za mir i suživot na Zapadnom Balkanu, za čiju evropsku perspektivu se predano i posvećeno borio, Igmanska inicijativa mu i na ovaj način odaje zasluženo priznanje i zahvalnost. Ima ličnosti koje kada odu nedostaju prijateljima i porodici, ali i onih koje nedostaju društvu, a upravo jedna od njih je Branko Lukovac, kazao je u emotivnom govoru predsjednik inicijative za regionalnu saradnju Andro Martinović. On je istakao da je Lukovac bio uzorita ličnost, primjer onoga što bismo mogli i što bi trebalo da budemo. Držeći se univerzalnih principa i vrijednosti, čini mi se da nije se mogla zamisliti bolja osoba koja bi bila spona između različitih svjetova. U diplomatskoj karijeri bio je čovjek koji je povezivao svjetove udaljene geografski, a nakon onoga što smo doživjeli u nekadašnjoj zajedničkoj državi, bio je osoba koja je povezivao ona društva razdvojena jednom udaljenošću većom nego što je ona geografska. To je udaljenost zasnovana na predrasudama i nerazumijevanju. Evocirajući sjećanja na druga i saborca, predsjednik Centra za regionalizam i kopredsjednik inicijative za Srbiju Aleksandar Popov kazao je da je Lukovac na najbolji način objedinio vojvođansku blagost i crnogorsko gospodstvo. Bio je čovjek van ovog vremena, sa danas retkim osjećanjem časti i poštenja i predanosti u realizaciji ideje u koju je verovao. On je bio vojvođanski Crnogorac i crnogorski vojvođan. I on je iz oba kraja pokupio ono najbolje. Imao je jednu u sebi, iz Vojvodine je poneo jednu smirenost, a iz Crne Gore je pokupio onu crnogorsku gospodštinu koju je nosio u sebi. Na kraju je premijerno prikazan film autora i producenta Bola Boškovića, Branko Lukovac, diplomata u službi otadžbine. Bilo bi to sve što smo vam pripremili u večerašnjem dnevniku. Želimo vam ugodan ostatak večeri.